Paljansko šetalište i ove godine okupilo je brojne Paljane, ali i ostale posjetioce opštine u tradicionalnu manifestaciju pod nazivom Trka Deda Mrazeva. Već deveti put Deda Mrazevi preplavili su šetalište i uživali u sjajnom porodičnom ambijentu. U okviru trke organizovan je i humanitarni bazar, a sva prikupljena sredstva bit će donirana odjeljenju pedijatrije u bolnici Srbija. Štandovi su odisali kreativnošću i, što je važnije, humanošću. Došli smo ovdje da skupimo pare za bolnicu. Ja sam ovdje došla danas da prodajem čajeve, neke meleme, prodajem neke novogodišnje ukrase, lavandu i tako. Ja sam ovo pravila sa svojom bakom. Mi smo imali tu ideju kao da podržimo i ove ostale koji su danas došli. I koliko je važno biti human? Pa dosta je važno, zato što koliko mi drugima dajemo, toliko će Bog davati nama. Organizatori ove porodične manifestacije su Paljanski vrtić Bubamara i Edukativni jezički centar Big Ben. Predstavnici dvije ustanove ističu da Trka Deda Mrazeva iz godine u godinu postaje sve masovnija. Trka Deda Mrazova je zamišljena kao jedna, prije svega, manifestacija sa kojom ćemo na najveseliji, najradosniji način da završimo ovu našu radnu godinu, ali i da na neki način, da kažem, pomognemo našem pedijatrijskom odjeljenju u bolnici Srbija. Naime, bazar humanitarni koji se ovom prilikom i organizuje, sva sredstva će da proslijedi, odnosno mi ćemo da proslijedimo pedijatrijskom odjeljenju bolnice Srbija. Ono što mogu da kažem jeste da su u ovim stvarno prelijepim radovima učestvovali svi naši i vaspitači, ali i roditelji i djeca. Slobodna je prodaja, znači po želji svako može da kupi i da svoj dom za ove praznične dane uljepša sa ponekom sitnicom. Radovi su unikatni, lijepi su, moram pohvaliti roditelje i vaspitače, bili su jako maštovite, što možete i da vidite na našim štandovima. Što se tiče Trke Deda Mrazova, naši sponzori obezbijedili su nam jako vrijedne nagrade, između ostalog i javna ustanova Dječji centar Bubamara i Edukativni centar Big Ben. Dajemo Bubamara jednomjesečni boravak u vrtiću za člana vrtića. Big Ben daruje besplatno polugodište kursa engleskog jezika u našem centru, ali i tu su druge jako vrijedne nagrade, kao što su wellness i spa u hotelima na Jahorini, kao što su ručkovi u restoranima koji se nalaze na Palama, slatki paketi, kozmetičke usluge, tako da stvarno ima jako dobrih nagrada i očekujemo da se ljudi prvo dobro zabave i da budu zadovoljni. U Trci Deda Mrazeva učestvovali su brojni naši sugrađani raspoređeni u tri kategorije. Prvu grupu činila su djeca do 6 godina, drugu grupu od 6 do 12 godina, a u najstarijoj selekciji takmičili su se roditelji. Osnovno pravilo trke je da je neophodno da svi učesnici imaju neko od obilježja Deda Mraza.